Već sam dva Vox Populija pričao, a i dalje ću. U kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu prije nekoliko dana preminula je Mimiševića Dina, mlada, samohrana majka za koje je ostao maloljetni dječak od 12 i djevojčica od 6 godina. Jedinin slučaj, jedan je od mnogih koji bi mogao dobiti sudski epilog, razlog je mogući nemar ljekara koji su vodili ovaj slučaj. Jedina je, da napomenem, prije nekoliko mjeseci doživjela saobraćajnu nesreću, nakon čega je prebačena u kantonalnu bolnicu u Zenici gdje je urađena operacija slezene, a nakon toga prebačena na ortopediju kliničkog centra u Sarajevu, gdje zapravo i sve počinje. Obzirom na strašan ishod saobraćajne nesreće, Edini su na ovoj klinici urađene još 3 operacije, na obje noge i kuku. Edina je nakon operacije osjećala poboljšanje, međutim, nedugo nakon toga počele su komplikacije, nakon toga je otpuštena sa ortopedije i onda slijedi taj šokantni dio. U otpusnici sa ortopedije piše kako su ljekari zapustili. Pazite dobro, ljekari su je zapustili, a pri tome se dodaje da je oboljela od sepse. Za ovaj slučaj dugo se šutilo i krilo u krugovima ljekara na sarajevskoj ortopediji, da bi na kraju sve kulminiralo, nažalost, smrtnim ishodom. Informacije koje sam jučer saopštio u vezi s ovim slučajem, da je tokom dana izvršena obdukcija od strane ljekara, a pod nadzorom tužilaca iz Zeničko-Dobojskog kantona. Kako je porodica potvrdila, oni nisu zahtijevali obdukciju, nego je to radi upravo MUP ovog kantona. O koliko velikom i nevjerovatnom slučaju se radi, najbolje govori činjenica koju sam rekao, da je Edina počela osjećati poboljšanje, ali je nebrigom, odnosno bahatošću pojedinaca, toliko zapuštena da je ležeći na ortopediji dobila sepsu i nažalost preminula. Ono što može, ljudi moji, stvoriti smutnju u kompletnom slučaju jeste činjenica da, ako je tužilaštvo Zeničko-Dobojskog kantona preuzelo slučaj u vezi sa nesrećom u kojoj je saobraćajnom, u kojoj je pokojna Edina stradala i koja se desila na njihovoj teritoriji, i ako se izjasni da je smrt nastupila kao posljedica te nesreće, onda će oni koji su doveli u stadij sepse biti praktično abolirani. Jer, ako je riječ o greškama ljekara, onda je to nadležnost tužilaštva Sarajevskog kantona. Znate već da se ovi ne smiju miješati u nadležnost onih drugih. Nema tu saradnje kao da su u pitanju dvije države, a ne dva kantona. U ovom slučaju, ako bude, kao što sam gore naveo, kompletna priča o nemaru i nebrigama ljekara, što je prouzrokovalo smrt mlade žene, zatrpat će zemlja crna. Zakoni i primjena isti ovoj zemlji i u ovakvim slučajevima sa kobnim posljedicama dovode vas u bezizlazan položaj. Napominjem, Edina je stradala u saobraćajnoj nesreći, a zbog problema operisana u Zenici, onda prebačena na sarajevsku kliniku ortopedsku. Što će se dešavati, pratit ćemo i dalje u Vox Populi. Vraćamo se obje nimfu. Regulatorna agencija za komunikacije organizirala je danas u Sarajevu okrugli stol na temu digitalizacija u Bosni i Hercegovini, šta nakon 17. juna 2015. Okrugli stol organizovan je u cilju alarmiranja svih relevantnih sudionika u procesu prelaska sa analognog na digitalno emitovanje. Analogno emitovanje prestaje 17. juna 2015. godine. Ukoliko se do tada ne pristupi digitalizaciji, građani Bosne i Hercegovine mogli bi ostati u televizijskom mraku, kazao je Plamenko Čustović, predsjedavajući Vijeća RAK. To je potpuno izvjesna posljedica ukoliko se ne urade obaveze koje postoje na, prije svega, javnim servisima i na Vijeću ministara. Dakle, to su dvije institucije koje, odnosno dvije adrese koje moraju učiniti najveći napor i najviše volje pokazati da se proces digitalizacije završi. Inače, zaista imam ogroman problem. Siniša Petrović, pomoćnik direktora RAK-a, kazao je da se proces digitalizacije mora ubrzati. Ono što će ostati od televizijskog signala u Bosni i Hercegovini, ukoliko stvarno ne krenemo ubrzanim procesom digitalizacije, imat ćemo samo slučajno onaj televizijski signal na pojedinim lokacijama. I ćemo od komšije do komšije gledati eventualno jedan do drugi program. Mi moramo pokrenuti i ubrzati ovaj proces, paralelno raditi na milion stvari kako bi ublažili posljedice ovog gašenja, jer onaj neminovnost je tu da ćemo vrlo brzo izgubiti i televizijske stanice i njihovo emitovanje. Mehmed Agović, savjetnik ministra, kaže da prva faza digitalizacije još nije okončana. Naš prijedlog je da se hitno deblokira svaki zastoj u ovom projektu. To znači da se odmah završi prva faza digitalizacije i instalira oprema na objektima sva tri javna RTV servisa, da bi mogla profunkcionirati kičma
digitalnog prenosa i emitovanja programa javnog RTV sistema Bosne i Hercegovine. Vijeće Raka ranije upozorilo da je dosadašnjim zastojima ugrožena industrija emitovanja u Bosni i Hercegovini, kako javnih, tako i komercijalnih televizija. Također, na taj način su dovedene u pitanje preuzete međunarodne obaveze Bosne i Hercegovine, proistekle iz potpisanih sporazuma koje mogu rezultirati izricanjem sankcija od relevantnih međunarodnih institucija. U nastavku ćemo do Sjedinjenih Američkih Država. Policija Clevelanda objavila je snimak ubistva 12-godišnjaka koga je usmrtio policajac u uvjerenju da dječak u ruci drži pravi pištolj. Policajci su navodno 3 puta upozorili Tamira Rajsa da podigne ruke u vis, a Associated Press navodi da je upečatljiva brzina kojom je policajac pucao. Associated Press piše da se na snimku vidi kako se tamnoputi dječak igra replikom pištolja, razgovara mobilnim telefonom i na većem dijelu materijala izgleda kao da se dosađuje i vrzma po parku dječjeg igrališta tokom toplog novembarskog popodneva. NBC je izvijestio da nema tonskog snimka, ali da je predstavnik policije Ed Tomba saopćio da je policajac 3 puta doviknuo da podigne ruke u vis. Saopćen je identitet policajca koji je ubio Tamira i to je Timothy Lehman, za koga se navodi da je 26-godišnji početnik koji je počeo da radi u Clevelandskoj policiji u martu. Drugi član patrole bio je 46-godišnji Frank Garmek koji je u tom policijskom odjeljenju radio od 2008. godine. Obojica su na plaćenom odsustvu dok tužilac ne odluči da li će podizati optužnicu protiv njih. Tomba je naveo da je snimak objavljen na zahtjev porodice dječaka koji je preminuo u Clevelandskoj bolnici. U saopćenju porodice ističe se uvjerenje da je ova situacija mogla da bude izbjegnuta. Ubistvo dječaka u Ohaju dogodilo se usred protesta širom Sjedinjenih Američkih Država zbog odluke velike porote da ne pokreće krivični postupak protiv bijelog policajca koji je ubio nenaoružanog 18-godišnjeg mladića Michaela Browna u Fergusonu u državi Missouri 9. augusta ove godine. U srijedu je nekoliko demonstranata upalo u zgradu gradskih vlasti St. Louisa, a oko 200 okupljenih napravili su improvizirano suđenje policajcu. Agencije izvještavaju da je guverner Missourija Jay Nixon odbacio apele na sazivanju nove porote nakon što je prva odbacila pokretanje postupka protiv Darrena Wilsona koji je pucao u Browna. Na kraju još informacija o vremenu. Sutra se u našoj zemlji očekuje umjereno pretežno oblačno vrijeme. U Bosni po kotlinama i uz riječne tokove bit će magle ili niskih oblaka. Tokom dana kiša se očekuje u Hercegovini i zapadnoj Bosni. Jutarnja temperatura od 1 do 7, na jugu do 10, a najviša dnevna temperatura od 7 do 13, na jugu do 17 stepeni. U Sarajevu umjereno do pretežno oblačno vrijeme, jutarnja temperatura oko 4, najviša dnevna oko 12 stepeni. Gledali ste OBN Info, u nastavku programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenje. Doviđenje.